Dopustite mi da započnem svoje izlaganje jednim svojim snom. San je kraljevski put u nesvesno, kako se osvedočio Freud, a nesvesno je u holografskoj dimenziji realnosti, gde je vreme prostorna dimenzija, gde kroz vreme možemo da putujemo kao kroz prostor. Otuda zbiljnost prekognitivnih snova. Još su arhaični narodi delili snove na velike i male, na arhetipske i one sa sadržinom iz individualno nesvesnog. Arhetipski san, čiji ću uvodni deo sada izložiti, govori nam o savremenoj geopolitičkoj slici sveta. Citiram san. Dok sam čitao o apokalipsi sadašnjoj kroz sukob bogatih sa siromašnima, o čemu govori proročanstvo Enohovo, Hristos naiđe. Ili je dopisao jednu reč u knjigu, ili je već bila napisana, a on je skrenuo pažnju na to. Tu reč ja sam čitao kao namar, ali kada je Hristos došao meni, je postalo jasno da ona znači namera. Ispred tog naslova bio je dalji tekst. Završen citat uvodnog dela sna. Dok se reč namera i sna odnosi na definiciju greha, na razliku između autonomnog i heteronomnog morala koju je odredio Piaget, geopolitička dinamika sveta danas se zasniva na arhetipu moći, a osnovni svetski konflikt, kako nam san predočava, jeste sukob između bogatih i siromašnih, između psihopatske manjine koja vlada svetom i empatske većine. Nakon propasti fašizma i komunizma, liberalizam je ostao jedina politička teorija demokratskog totalitarizma Zapada. Osnovna ideologija liberalizma je globalizam multinacionalnih korporacija, a osnovno načelo globalizma je liberalistička entropija od reda ka haosu, koju jasno izložio George Kennan, rodonačelnik hladnoratovske strategije obuzdavanja, kroz sentencu: ko god misli da će budućnost biti lakša od prošlosti, taj je sigurno lud. To je načelo epohe duhovne entropije koju živimo, epohe moralne kaljuge ili kalijuge. Sjedinjene države nakon NATO agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju i Kumanovskog vojno-tehničkog sporazuma vide Srbiju kao poraženu državu koja je kapitulirala i koja kao takva treba da bude protektorat i vazal zapadnih sila. Novembra 2015. godine glavni obaveštajac italijanske službe bezbednosti izložio je dokumenat na 32 strane o planu Sjedinjenih država za kolonijalizaciju Srbije do 2020. godine. Ovaj američki plan se zasniva na tajnom rasističkom planu CIA spram Srbije pod nazivom Koreni, gde se Srbi vide kao saveznici Rusije na Balkanu, te na skupu u Bratislavi iz aprila 2005. godine u organizaciji Ministarstva inostranih poslova Sjedinjenih država, u kome je u tački 7 jasno zaključeno da Srbija mora biti trajno isključena iz evropskog razvoja. Pomenuti plan je detaljnije razrađen od strane Saveta za spoljne poslove Sjedinjenih država. Projekat nosi naslov Balkan 2010. i izložen je na 140 strana. Treba napomenuti da je CIA još 1979. godine sačinila tajni izveštaj o kosovskom problemu i stvaranju Velike Albanije. Izveštaj je dat na 8 strana pod nazivom Jugoslavija, problem Kosova, 21. april 1979. godine. Osnovne faze kolonijalizacije Srbije su date kroz faze kapitulacije i uništavanje nacionalne države. Prva faza je priznavanje Kosova od strane političkih stranaka koje su bile na vlasti za vreme NATO agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju, kao što danas imamo koaliciju konvertita, radikala i socijalista. Ovaj čin ima simboličko-ezoterijski značaj kao ritual pokoravanja i uništenja nacionalne svesti, osvetnički spram Srbije, a vaspitni spram ostatka sveta. Dana 17. februara 2008. godine šiptarska manjina je proglasila državu Kosovo prema nalogu Vašingtona.
Geopolitički gledano, razaranje višenacionalne slovenske države Savezne Federativne Republike Jugoslavije bio je model za raspad Sovjetskog saveza, kao i višenacionalnih slovenskih država poput Čehoslovačke 1. januara 1993. godine, a sa krajnjim ciljem rastakanja Rusije na delove prema planu Bžežinskog i Albrightove. U knjizi Sovjetski blok, koji je izdao Univerzitet u Harvardu još 1967. godine, Zbignjev Bžežinski na stranama 185 do 187 jasno vidi Saveznu Federativnu Republiku Jugoslaviju kao mali Sovjetski savez. Upravo je Madeleine Albright kao prva žena državni sekretar Sjedinjenih država tražila savete od Zbignjeva Bžežinskog kada je bila u pitanju spoljna politika prema Saveznoj Republici Jugoslaviji i Rusiji, o čemu je pisao Steven Erlanger u članku prvih 100 dana Albrightove na stranicama New York Timesa od 14. maja 1997. godine. To je zbog toga što je anglosaksonsko pravo na kome se zasniva i Haški tribunal precedentno pravo, pravo koje se razvilo iz običajnog prava i zasniva se na presedanima za razliku od evropskog kontinentalnog prava koje se temelji na zakonima. Otuda je za Sjedinjene države bilo bitno uspostaviti međunarodne presedane kada je reč o raspadu osobito slovenskih višenacionalnih država, ne bi li ovi presedani ušli u precedentno pravo i kao takvi predstavljali model za razbijanje Rusije na niz uslovljivih država. Druga faza je uništavanje nacionalne svesti kroz medijsku indoktrinaciju i promjenu nacionalnog kurikuluma. Mediji se korumpiraju prema senteciji čiji hleb jedeš, njegovu pesmu pevaš. Na primer, Key Connection Media u vlasništvu Jugoslava Ćosića, novinara televizije N1, koja je regionalni partner CNN-a sa 90% udela u periodu od 19. januara 2018. do 6. marta 2019. godine primila iznos od $249.862 na osnovu poslovnog konsultinga o Intesa banke iz Albanije. U periodu od 9. oktobra 2009. godine do 1. marta 2013. godine uplaćen je iznos od 25.974.357 dinara na osnovu poklona i pomoći od strane ambasade Sjedinjenih država u Beogradu, UNICEF-a, New York i Organizacije za evropsku bezbednost i saradnju OEBS. U periodu od 19.6.2008. do 9.8.2012. godine uplaćen je iznos od $47.432 na osnovu poklona i pomoći od strane Odbora za istraživanje i razmenu sa sedištem u Vašingtonu. U nacionalni kurikulum kroz škole i vrtiće se uvodi globalistički koncept rodne ravnopravnosti, ali ne samo između polova, već i sa LGBT populacijom. Na taj način se deca indoktriniraju i nesvesno programiraju kroz školski i predškolski sistem sa ciljem uništenja porodice kao osnovne ćelije društva i smanjenja nataliteta. U skladu sa programima kontrole uma, poput programa Monarh i MK Ultra, u dece se izaziva rascep svesti kroz ambivalenciju vaspitanja u porodici i školsko-predškolskom sistemu. Ova kognitivno-emotivna trauma izaziva poremećaj višestruke ličnosti u deci izloženoj ovoj vrsti takozvanog alfa programiranja. U programima kontrole uma razlikujemo i beta programiranje za seksualne robove, o čemu je nedavno govorila i moja draga prijateljica profesorka doktorka Mila Alečković na tribini posvećenoj državnom programu otimanja dece od bioloških roditelja. Deca su postala roba u postliberalizmu. Delta programiranje se koristi za obuku atentatora i ubica, a teta programiranje za izmenjena stanja svesti. Dubinsko-psihološki razlikujemo dve vrste cepanja libida.
Prvo je razvojno cepanje nesvesnog na arhetipove kroz konsteliranje nesvesnih sadržaja od strane ja svesti, što predstavlja proces individuacije koji ima dve faze, ekstravertnu i introvertnu, a drugo je regresivno cepanje svesti na desnu i levu hemisferu neokorteksa u programima kontrole uma. Kroz globalistički nacionalni kurikulum alfa programiranje se obavlja na dva načina. Prvi je globalistički koncept ravnopravnosti normalnog i patološkog, heteroseksualnog i homoseksualnog stila života, a drugi je programiranje nesvesnog preko satanističkih ritualnih praznika poput Noći veštica. Za razliku od Srbije, Ministarstvo prosvete Republike Srpske zabranilo je od 2017. godine obeležavanje kulta smrti Noć veštica. Vitalij Milonov, ruski poslanik, založio se za zabranu Noći veštica u ruskim školama i vrtićima. U Srbiji je i dalje dopušteno ritualno svetkovanje satanizma kroz Noć veštica i to na dan Svetog Luke i Svetog Petra Cetinskog. Treća faza američkog plana za kolonijalizaciju Srbije jeste vojno-policijsko-bezbednostna okupacija. Vlada Republike Srbije potpisala je 7. septembra 2006. godine sporazum o zaštiti statusa vojne infrastrukture Sjedinjenih država na teritoriji Srbije. Prema ovom sporazumu, oružane snage Sjedinjenih država imaju slobodu kretanja na teritoriji Republike Srbije samo sa ličnim dokumentima izdatim od strane Sjedinjenih država. U članu 10 sporazuma Vlada Srbije je pristala da oružane snage Sjedinjenih država mogu koristiti telekomunikacioni sistem i izuzete su od inspekcija, carina i dažbina, ali isto tako ne odgovaraju ako unište imovinu ili počine povredu ili čak smrt državljana Srbije. Ovim sporazumom je Srbija postala vazalna država spram Sjedinjenih država, a Srbi kao narod vazala i robova. Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije kontroliše Englez Amadeo Watkins, savjetnik ministra Nebojše Stefanovića, koji je radio u Ministarstvu odbrane Velike Britanije. Političke i vojno-bezbednosne službe u Srbiji su kontrolisane preko ogranka trilateralne komisije u Srbiji, organizacije East-West Bridge, preko ogranka asocijacije Atlantskog sporazuma, organizacije Atlantski savez u Srbiji, te Beogradskog fonda za političku izuzetnost. Narodna banka Srbije kontrolisana je od strane Međunarodnog monetarnog fonda i Svetske banke. U četvrtoj fazi Sjedinjene države planiraju stvaranje Balkanske unije sa muslimanskom većinom i to pod kontrolom balkanske mafije te migrantizaciju Srbije sa ciljem da se promeni demografska struktura za najviše 3 decenije u korist muslimanskog stratuma. Saglasno sa ovim američkim planom spram Srbije, dana 10. oktobra 2019. godine, u Novom Sadu predsjednici Srbije, Severne Makedonije i Albanije potpisali su deklaraciju o namerama za uspostavljanje takozvanog malog Šengena na Zapadnom Balkanu. Prva Jugoslavija je bila projekat velikog orijenta Francuske sa geopolitičkim ciljem stvaranja bedema za prodor Nemačke ka Bliskom istoku. To je potvrdio i veliki majstor velikog orijenta Francuske Daniel Keller, a dokaze je pronašao i crnogorski akademik dr. Dimo Vujović, proučavajući masonske arhive francuskih loža. Raspadom Savezne Federativne Republike Jugoslavije, Vašington promoviše Veliku Albaniju kao alternativni geopolitički bedem za prodor Ujedinjene Nemačke ka Bliskom istoku i Rusije ka toplim morima, te za preprečavanje gasovoda Turski tok i meridijanskog objedinjavanja pravoslavnih naroda na Balkanu od Grčke do Srbije. Vašington je zapravo napao Nemačku kao kontinentalnu silu i to bez otvorene objave rata na 2 fronta. Prvi front je ekonomski.
Prema savjetima čuvene JP Morgan banke iz Sjedinjenih država, Deutsche Banka je kupovala CDS kreditne derivate koje je osmislila Blythe Masters, izvršna direktorka JP Morgan banke još 1994. godine, 4 godine nakon ujedinjenja Nemačke. Deutsche Banka je danas prepuna toksičnih kredita u vrednosti od 30.000 milijardi dolara, što za oko 30% premašuje američki državni dug od 22.000 milijardi dolara. To znači da su na taj način Amerikanci putem bankarske prevare prebacili dug američkih dužnika preko CDS-a u Nemačku i taj američki dug će morati da plate nemački i evropski radnici. Godine 2007. finansijske aktive Deutsche Banke na Wall Streetu vredele su oko $100, dok danas vrede samo oko $7. Da je globalizam sistem dužničkog ropstva dovoljno govori podatak da kontrolu nad svetskim berzama ima 10% najbogatijih ljudi sveta i investicionih fondova. Oni kontrolišu 93,2% akcija, dok s druge strane 90% najsiromašnijih imaju 72,4% ukupnog duga. Kao što je San sa početka ovog izlaganja pokazao, rat psihopatske manjine najbogatijih i empatske većine u dugovima, koji su robovi novog vrlog sveta. Danas su akcije precenjenije nego 1929. godine u vreme Velike depresije. Deutsche Banka je najavila gubitak od 832 miliona evra u trećem kvartalu. Kolaps Deutsche Banke dovešće do pada Evropske centralne banke i stečaja u Evropskoj uniji. Napomenuo bih da je JP Morgan banka odigrala ključnu ulogu u sprovođenju plana federalnih rezervi i banke Engleske za finansijsku i političku kontrolu nad Nemačkom i centralnom Evropom između dva svetska rata, a sa ciljem dovođenja Hitlera i nacista na vlast u Nemačkoj zbog agresije na Sovjetski savez. Godine 1924. jedan od direktora JP Morgan banke, Charles Dawes, koji je već sledeće godine postao potpredsjednik Sjedinjenih država, predložio je takozvani DOS-ov plan po kome je Nemačka dobila $200 miliona kredita, od čega je polovina bila iz JP Morgan banke. U drugoj fazi plana familije federalne rezerve su izazvale veliku depresiju 1928. godine iz dva razloga. Jedan je da pod povoljnijim uslovima preuzmu finansijske aktive na tržištu kapitala i da na taj način stave pod kontrolu korporativni kapital, a drugi je da pokrenu ekonomsku krizu u Nemačkoj i dovedu Hitlera na vlast. Na tajnom sastanku koji je održan 4. januara 1932. godine, na kome su prisustvovali Adolf Hitler, baron Montagu-Norman, guverner banke Engleske od 1920. do 1944. godine, i John Foster Dulles, pravni zastupnik Sjedinjenih država na mirovnoj konferenciji u Parizu 1919. godine, a nakon Drugog svjetskog rata državni sekretar Sjedinjenih država pod predsjednikom Eisenhowerom, potpisan je sporazum o finansiranju nacističke partije. Već 30. januara sledeće godine Hitler postaje nemački kancelar. Drugi front latentnog napada Vašingtona na Nemačku je projekat islamizacije Nemačke. Dana 15. maja 1993. godine, dakle samo 3 godine nakon pada Berlinskog zida i ujedinjenja Nemačke, u hotelu Park Hyatt u Vašingtonu održan je tajni sastanak trilateralne komisije. Na sastanku su donesene odluke o uništavanju nacionalnih država preko projekta islamizacije Evrope, pri čemu bi Ujedinjene nacije propisivale imigraciona prava, čak i bez odluke parlamenta država članica, te u uspostavljanju NATO pakta kao svetske vojske pod kontrolom Ujedinjenih nacija. Pomorskim silama, Sjedinjenim državama i Engleskoj geopolitički ne odgovara Ujedinjena Evropa pod supremacijom Nemačke kao kontinentalne sile.
Projekat islamizacije Evrope finansira George Soros, koji sledi ideje Karla Popera o otvorenom društvu. Rođen kao Gerd Schwarz, Mađar jevrejskog porekla, obelodanio je svoj program da Evropska unija treba da prihvati najmanje 1.000.000 novopridošlih izbeglica godišnje i da ih finansira sa 15.000 evra po migrantu prve 2 godine u stambeno, zdravstveno i obrazovno zbrinjavanje. Već danas je Frankfurt postao prvi grad u Nemačkoj gde su Nemci u manjini u odnosu na imigrante, dok je u Hanoveru, glavnom gradu Nemačke pokrajine Donja Saksonija, za gradonačelnika izabran Turčin Belit Onaj iz stranke Zelenih. Kad je reč o Zapadnom Balkanu, primenjuje se plan Velikog orijenta o stvaranju Balkanije, čiji je zagovornik bio i Adem Demači, bivši politički predstavnik OVK, koji je preminuo prošle godine, kao predfazi za priznavanje Kosova od strane Srbije. Mali Šengen je samo prva faza formiranja Balkanije, koja bi imala muslimansku većinu, a kao geopolitičke alternative za Jugoslaviju. Napomenuo bih da je moj dragi prijatelj Dejan Lučić još pre 20 godina kao geopolitički prorok predvideo islamizaciju Nemačke, što je i opisao u svojoj knjizi Islamska republika Nemačka. Shodno rečenom, politička situacija u svetu i Srbiji je sledeća. Familija je frakcionisana na polove. Konzervativni pol kontroliše porodica Rockefeller, a liberalni porodica Rothschild. Podel ima svoje ezoterijske korijene jer stav ja svesti po svojoj prirodi je jednostran i izaziva nesvesnu kompenzaciju koja sa protokom vremena povećava kvantum libida. Otuda je nužna ciklična smena vladajućih paradigmi. Na primer, jedna takva smena političkih paradigmi najavljena je na stranicama časopisa Saveta za inostrane odnose Sjedinjenih država Foreign Affairs u broju za mart-april 2019. godine, a koji je u celini posvećen novom nacionalizmu, ali to nije tradicijsko etničko rodoljublje, ljubav prema svojoj zemlji i narodu, već globalistički građanski nacionalizam ili populizam, koji je osobenost totalitarnih sistema, pa i fašizma i komunizma kao političkih teorija. Iza Donalda Trumpa kao eksponenta takvog jednog novog populizma zapravo stoji porodica Rockefeller, konzervativni pol familije. Veze dve porodice datiraju još iz vremena kad se Trumpov pradeda Friedrich Trump doselio u New York iz Karlstadta u Nemačkoj i kad se obogatio radeći i investirajući sa Johnom Rockefellerom severno Sijetla, a što je obelodanila Gwenda Blair. U Trumpovoj administraciji državni sekretar do 31. marta 2018. godine bio je Rex Tillerson, izvršni direktor Exxon Mobila, korporacije koja je nasledila Standard Oil, koji je osnovao John Rockefeller. Ministar prirodnih resursa u administraciji Donalda Trumpa je naftni lobista David Bernard, koji poput Trumpa ne podržava vetrofarme koje u Sjedinjenim državama u priobalju gradi danska firma Orsted, dok tribine isporučuje Francuska zbog interesa Rockefellerove industrije fosilnih goriva i pored toga što je Ministarstvo energetike procenilo da bi priobalni vetrogeneratori mogli davati dvostruko više električne energije od potreba Sjedinjenih država. Evropska unija potroši više od 1 milijardu evra svakog dana na uvoz fosilnih goriva, sa procenom Evropske komisije da će taj iznos porasti za do 80% do 2030. godine. Dok Danska ugrožava Rockefellerov biznis sa fosilnim gorivama sa planom da do 2050. godine u potpunosti pređe na obnovljive izvore energije. Zavisnost od fosilnih goriva je zapravo zavisnost od petrodolara i naftnog lobija Rockefellera. Američko ministarstvo cenzuriše termin klimatske promene,
o uticaju naftnog lobija na administraciju Donalda Trumpa govori sugestija Ministarstva poljoprivrede Sjedinjenih država da se izbegava termin klimatska promjena i da se zameni terminom vremenski ekstremi. Globalna prevara nazvana globalno otopljavanje, što je očigledno na osnovu Milankovićeve teorije osunčavanja i ciklične smene ledenih doba, zapravo je ugrožavala interese naftne industrije i dinastije Rockefeller. Bundestag je pre nekoliko dana usvojio zakon da će Severni tok 2 ruskog gasovoda regulisati Nemačka regulativna agencija i da neće biti podložen ograničenjima direktive o gasu Evropske unije i pored protivljenja Vašingtona. Ambasador Sjedinjenih država u Berlinu Richard Grenell, kao i njegove kolege u Evropskoj uniji, upozorio je da će Severni tok omogućiti Rusiji kontrolu nad energetskim sektorom Evrope. To je jedan od razloga za napade Vašingtona na Nemačku, sa ciljem da se spreči geopolitičko približavanje Rusije i Nemačke, što bi izbacilo Sjedinjene države iz Evrope i ugrozilo interese naftnog lobija Sjedinjenih država kao i sam petrodolar. Pored pomenutog zbližavanja kontinentalnih sila u Evropi, glavna geopolitička slabost Vašingtona je super vulkan Yellowstone, o čemu sam pisao još pre 15 godina i objavio na svom sajtu, izlažući tu ideju o Aleksandru Duginu i oficirima GRU sa uverenjem da bi jak zemljotres ili ograničeni nuklearni udar mogao da aktivira super vulkan koji već kasni sa cikličkom erupcijom. Danas je tu moju ideju preuzeo Konstantin Sitkov, predsjednik Akademije geopolitičkih problema u Moskvi. Treći problem Vašingtona je nadolazeća recesija. Zbog trgovinskog rata sa Kinom doći će do recesije u Sjedinjenim državama za manje od godinu dana prema analizi investicione banke Morgan Stanley. Prvi pokazatelj nadolazeće globalne recesije je inverzija između kratkoročnih i dugoročnih obveznica, do koje je došlo prvi put nakon 2007. godine, kada je ovo inverzija najavila svetsku ekonomsku krizu 2008. godine. Nakon izbijanja krize 2008. godine, Fed je smanjio kamatnu stopu sa 5% na 0,25% da bi ublažio recesiju. Godine 2017. otpočeo je sa takozvanom redukcijom bilansa stanja, tokom koje prodaje ogromne zalihe državnih obveznica koje je prethodno kupio tokom krize 2008. godine, dok je pre mjesec dana Fed najavio kupovinu kratkoročnih državnih obveznica u drugom kvartalu po stopi od 60 milijardi dolara mesečno, kao za vreme krize, ali zbog nemogućnosti da se smanji referentna kamatna stopa, nadolazeća će recesija biti mnogo veća i ekonomska kriza dramatičnija. Dok svet ide ka konzervativnom polu globalističkog nacionalizma ili populizma, predsjednik Srbije podnosi izveštaj o Kosovu predsjedniku Upravnog odbora Fondacije za otvoreno društvo Aleksandru Sorošu, sa kojim se jednom mesečno sastaje, inače sinu Georgea Soroša, koji u intervju u Guardianu zapretio Donaldu Trumpu rečima da Trump kopa sopstveni grob. Uvodom u arhive Fondacije za otvoreno društvo uočavamo da fondacija finansira organizacije bliske muslimanskom bratstvu, koje se smatraju terorističkim i od strane Egipta, Saudijske Arabije, a pojedine i od strane Ujedinjenih Arapskih Emirata. Iz zvaničnih dokumenata inicijative za otvoreno društvo za Evropu uočavamo da fondacija Georgea Soroša dodeljuje nagrade i finansira Centar za borbu protiv islamofobije u Francuskoj, Bernara Godara, bivšeg gospodina Islam, Ministarstvo unutrašnjih poslova Francuske, Centar za borbu protiv islamofobije u Belgiji, islamističku organizaciju Insan u Nemačkoj, koja je prema istraživanju Wall Street žurnala Jana Johnsona iz decembra 2005. godine blisko povezana sa muslimanskim bratstvom,
Nadalje finansira udruženje za obrazovanje Ibn Rušd iz Švedske, koje je deo muslimanskog bratstva u Švedskoj, prema bezbednosnim izveštajima vlade Švedske, Evropsku mrežu za borbu protiv rasizma u Belgiji sa jakim vezama sa muslimanskim bratstvom, a prema El Hazanu, direktoru za spoljne odnose vladajuće partije Likud u Izraelu, prema izveštaju Financial Timesa od 14. januara 2008. godine, Soros finansira i palestinske grupe poput zaštitnih terorista. U Evropi postoji preko 180 islamskih organizacija, od kojih je većina povezana sa međunarodnom organizacijom Muslimansko bratstvo, koja je zabranjena u mnogim zemljama jer se zalaže za islamizaciju Evrope i globalni kalifat. Fond za otvoreno društvo preko mreža islamističkih organizacija koje finansira ima za cilj raskidanje političkih veza između Izraela i Sjedinjenih država i ugrožavanje bezbednosti države Izrael. Predsjednik Srbije, Aleksandar Vučić, je po dogovoru sa Sorošem iz 2018. godine dopustio dolazak u Srbiju bez viznog i bezbednosnog odobrenja 19.000 iranskih terorista sa njihovim avionima i opremom. O tome je obavešten Boaz Ganor, izvršni direktor Međunarodnog instituta za borbu protiv terorizma i član Komiteta za nacionalnu bezbednost države Izrael. Dana 18. novembra 2019. godine predsjednik Srbije iznenada otkazuje posetu Iranu zbog navodno ugroženog zdravstvenog stanja. Čak po savjetu lekara sa Vojno-medicinske akademije ne sme da leti avion iz istih razloga. Međutim, bezbednosti izvori nam govore da iza ovoga stoji jasno upozorenje iz Mosada. Patokratski sistem sa državno-sudskom izvršiteljskom mafijom opstaje u Srbiji iz nekoliko psiholoških razloga. Prvi je rajinski etnopsihološki tip koji je dominantan u ravničarskim predelima prema Cvijićevoj etnotipologiji. Drugi je odbranbeni mehanizam identifikacije sa agresorom, koje je primećeno još kod logoraša u koncentracionim logorima. Jedan od oblika je stokholmski sindrom, koji označava emotivno zbližavanje sa otmičarem, agresorom, čak zaljubljivanje žrtve u psihopatu. Navešću vam jedan primjer. Nedavno sam bio pozvan od strane Ljiljane Bulatović-Medić na tribinu povodom dodele nagrade Zlatno pero. Pored meni dragih prijatelja generala Miloša Đošana kao i generala Radovana Radinovića, bila je prisutna jedna baka koja je napisala pesmu Kosovski božuri i kojem je sa ushićenjem pokazivala pismo koju je Aleksandar Vučić, zapravo generalni sekretar Nikola Selaković, uputio njoj lično. To je primjer stokholmskog sindroma, a u čijoj osnovi je nagon za samoodržanje. Treći je strah i indukovano cepanje svesti usled indoktrinacije medijima i borbe za opstanak. Normalan građanin Srbije je pocepan silom nagona za samoodržanje na rajinski tip, koji se počinjava autoritetu u javnosti, i na dinarski tip koji vidi svu pošast patokratske vlasti, ali se ne usuđuje da o tome javno svedoči jer se plaši da bi izgubio posao i time ugrozio i sebe i svoju porodicu. Na taj način se stvara dominantan ketmanski mentalitet u Srba. Ketman se koristi mimikrijom i lažima da bi opstvao u društvu koje je zahvatila patološka ponerologija. Patokratski sistem vladajuće oligarhije je uništio i opljačkao Srbiju. Prema podacima Eurostata, od 2014. godine beleži se nagli rast iseljavanja iz Srbije u zemlje Evropske unije, sa 25.000 u 2014. na 52.000 u 2018. godini. Srbija je prihvatila globalni ugovor za migracije, Marakeški dokument Ujedinjenih nacija, prema pomenutom planu trilateralne komisije još iz 1993. godine. I pored toga što su se Sjedinjene države Mađarska i Austrija povukle iz ovog sporazuma Ujedinjenih nacija, a Hrvatska, Slovenija, Bugarska, Poljska, Češka i Australija ga nisu ni potpisale.
Za 5 godina 700.000 migranata je podnelo zahtev za azil u Srbiju. Čak se i srpske oranice prodaju Arapima. Korporacija za proizvodnju žitarica Elit Magro iz Abu Dabija postala je vodeći zemljoposjednik u Srbiji sa 12.000 hektara oranica. Patokratska vlast u Srbiji sprovodi komunistički san o odumiranju države i internacionalizmu, sledeći globalističke planove o islamizaciji Srbije. Carl Gustav Jung je u razgovoru sa Richardom Evansom pred kraj svog života izjavio, citiram, američki život je na jedan tanan način tako jednostran i lišen korena, da nečim morate nadoknađivati stvarnu prirodu čovekovu. Vi neprestano morate da smirujete sebe i svoje nesvesno, jer je ono u potpunom metežu. Otuda se kod vas na najmanji izazov javlja velika moralna pobuna. Pogledajte pobunu savremene omladine u Americi. Do tih pobuna dolazi zato što je stvarni, prirodni čovek u otvorenoj pobuni protiv krajnje neljudskog oblika američkog života. Završen citat. I nama u ovom tragičnom trenutku za srpski narod i državu neophodna je moralna pobuna protiv totalitarnog patokratskog sistema i nova država koja će se temeljiti na etosu, na arhetipu majke i javstva. Kao što je mistika soumetnosti prema rečima Momčila Nastasijevića, tako i duhovnost, metafizički stožer javstva mora biti osnova politike, jer bez tog stožera politika se gubi u izdaji, korupciji i uceni. Ne sme više nikada ma koji jedan čovek, nepogrešivi rimski papa politike, poludeli psihopata, odlučivati o celini naroda i opstanku države. Patokratska država je uvek i mafijaška i pljačkaška država, o čemu je detaljno pisao moj dragi prijatelj Domagoj Margetić u knjizi Krvave balkanske mafije sa obimnom arhivskom građom o organizovanom kriminalu na Balkanu. I zato, draga braćo i sestre, budite hrabri, ustanite i pobunite se za sebe i svoje porodice, za opstanak svog naroda i svoju državu. Oni su ništavilo, samo psihopatska manjina koja ide u provaliju. Na vama je opstanak države i budućnost naroda. Blagodarim na strpljenju.